Za dane vikenda u Vranju sunčano i toplo vreme. Jutarnja temperatura 16, najviša dnevna 36 stepeni. Lepo vreme bez padavina očekuje se i u mestima Pčinjskog okruga, maksimalna temperatura do 36 stepeni. U subotu u severnoj i centralnoj Srbiji promenljivo i vrlo nestabilno vreme. Očekuju se i sunčani intervali, ali i nevreme praćeno gradom i olujnim vetrom. Na jugu Srbije pretežno sunčano i veoma toplo. Južni i jugozapadni vetar će tokom dana biti u skretanju na severozapadni, prvo u Vojvodini. Najniža temperatura od 16 do 22, najviša od 28 stepeni na severozapadu Srbije do 38 stepeni na jugu zemlje. U nedelju pretežno sunčano uz malo nižu temperaturu. Vetar slab i umeren, na istoku Srbije jak severozapadni. Najniža temperatura od 16 do 21, najviša od 29 do 33 stepena. Očekivane biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na osetljive osobe. Kod meteoropata će najizraženiji biti reumatski bolovi i glavobolja. U saobraćaju je potrebna povećana pažnja.